Pred opasnošću iz vazduha omladina se uvježbava. Žrtava je sve manje. Na poljima oko Sane i Sanice uz pjesmu slažu se snopovi. Takmiči se četa sa četom, desetina sa desetinom. Pohvaljuju se udarnici, ali se nema kada praviti udarnička značka. Brigadirka Mara Kajtas piše štabu i traži junaka koji će se s njom ponijeti u skupljanju ljetine. Thank you.